Uvaženi učesnici ovog festivala, uvaženi organizatori, posjetioci ovog festivala, želim da u ime Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine zahvalim se na organizaciji i otvaranju ovog festivala koji inače se odvija pod pokroviteljstvom FIFA koja je glavni organizator i da ovaj festival protekne u sportskom nadmetanju i da popularizacija ženskog fudbala doživi još veći napredak, da u budućnosti budemo i dalje dobri organizatori kao što to FIFA i predviđa i nadam se da će od ove djece puno njih nastaviti fudbalske korake i u seniorskim kategorijama. Hvala vam još jednom, proglašavam ovaj festival otvorenim. Sam Ivana Vlajić, koordinatorica za razvoj ženskog nogometa u Nogometnom savezu Bosne i Hercegovine. Kao što vidite, danas organizujemo jedan od tri festivala ženskog nogometa koji ćemo organizovati ove godine s ciljem promocije ženskog nogometa među djevojčicama, a inače među stanovništvom. Cilj nam je bio da imamo preko 100 djevojčica na jednom od festivala i danas smo ga ostvarili. Sam Rabija Kešetović, dolazim iz Srebrenika, igram u Žof Gradina i bavim se sportom već 7 godina. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam danas ovdje u Bijeljini da naučimo nešto ovu malu dječicu, da ih uputimo na nešto bolje, jer su one baš male, da treba baš dosta da uče, dosta truda im treba. I danas je nešto, nadam se da će da nauče. Ja sam Elma Šabuljić, dolazim iz Srebrenika, nogomet treniram već 2 godine. Član sam nogometnog kluba Gradina. Zadovoljstvo mi je učestvovati na ovakvom festivalu. Ja sam Lana Ivana Jovanović i dolazim iz Tuzle. Ja sam Aleksandra Janjić, treniram u fudbalskom klubu Radnik već 8 godina. Velika mi je čast učestvujem na festivalu fudbala. Djevojke su mnogo fine i jake. Nadam se da će se ovo nastavljati sljedećih godina. Ja sam Adela Dumpor, dolazim iz Bosanske Krupe i treniram 2 godine u nogometnom klubu Željezničar. Pa mislim da ovo treba da bude svake godine. Ja sam Radmila Ždero, dolazim iz kluba Soccer Kids Bijeljina, treniram već 5 godina. Išla sam na mnoge turnire na kojima su bili dječaci, osvojili smo razne medalje i mnogo mi je lijepo ovdje.